Je li da DORH po vama pristran? Ne mislim da je DORH pristran, ali s obzirom da ta, ja sam pustio da vidim dokle će to trajati. Dakle, saborski zastupnik koji vidim da je ovaj ruski čovjek ponovo danas izvrijeđao u Šibeniku. Dakle, došao u Šibenik i izvrijeđao zastupnika iz Šibensko-kninske županije. Ste čuli što je rekao? Da ide jesti šargarep, vada aludirao što? Ne znam reći mrkla, nego mora aludirati. Možda mislio i na tu činjenicu da je moja izaslanica bila potpredsjednica vlade, Anja Šimpraga. Ima li to možda s tim veze? Razumijete? Dakle, ne kažem je DORH pristran, ali ako to postoji u eteru mjesec dana, saborski zastupnik i ministar, kontinuirano, sustavno, hajka, huškanje, vrijeđanje, difamiranje. Moramo staviti točku na to. Pa nismo mi ovdje mutavi da nećemo reagirati na takvu situaciju.